Nastava za novu generaciju budućih tehničara za kompjutersko upravljanje CNC mašina u Pirotskoj tehničkoj školi odvijaće se po modelu dualnog obrazovanja. Za ovaj obrazovni profil od septembra će moći da se školuje 30 sadašnjih osmaka. To znači da će tehnička škola imati blisku saradnju sa pirotskim privrednicima. Tehnička škola je obišla sve privrednike u Pirotu i sklopila je ugovor sa sledećim firmama. Pre svega to je firma ŽLB Solije, D Company, Stojanović, Unimetal i Dimenerđi. Naši đaci će deo praktične nastave realizovati u tim firmama. Sve obaveze međusobne između učenika škole i privrednika su regulisane zakonom o dualnom obrazovanju. Po tom zakonu privrednici imaju obavezu da plaćaju 70% minimalne cene rada učenicima za vreme koje je provedeno u firmama. Takođe da im obezbede topli obrok, prevoz i osiguranje. Osim područja rada, mašinstvo i obrada metala, u ovoj obrazovnoj ustanovi i sledeće školske godine odeljenja obrazovnih profila u područjima rada, elektrotehnika i saobraćaj. Upisujemo odeljenja elektrotehničar informacijnih tehnologija, tehničar mehatronike i elektrotehničar elektronike na vozilima. Iz područja rada saobraćaja, tehničar drumskog saobraćaja i vozača motornih vozila. Božić ističe uspehe učenika na takmičenjima iz stručnih, ali i opšte obrazovnih predmeta, kao i uspešne maturske radove. Dodaje da učenici koji su ovih dana završili obrazovanje u ovoj školi već imaju ponude za posao ili stipendije od brojnih firmi. Kaže da se kontinuirano radi i na usavršavanju profesora i opremanju škole.